Na forumu za poslodavce prezentovani su javni pozivi Nacionalne službe za zapošljavanje koje su objavljeni 31. januara za finansiranje programa i mera aktivne politike zapošljavanja za ovu godinu. Svi pozivi otvoreni su do 30. novembra, osim poziva za finansiranje osoba sa invaliditetom koji su otvoreni do kraja godine, javni radovi do 15. marta i za samozapošljavanje do kraja marta. Cilj ovog foruma jeste i da upoznamo naše poslovne partnere, naše socijalne partnere i naše poslodavce o merama aktivne politike zapošljavanja i uslugama koje pruža nacionalna služba, kao i da istaknemo značaj zapošljavanja nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih. Za filijalu Pirot su izdvojena sredstva u većem obimu nego prošle godine i očekujemo da se u mere aktivne politike zapošljavanja uključi nešto oko 350 nezaposlenih lica, od kojih je 55 sa statusom osobe sa invaliditetom. Mogu da konkurišu poslodavci iz privatnog i javnog sektora kao i nezaposleni. Poslodavci mogu da konkurišu za više programa i za veći broj osoba koje žele da uposle. Mladen Križan iz Armade Security svake godine konkuriše kod NSZ za zapošljavanje 5 do 10 osoba. Ono što je pozitivno, a to je da ta lica koja smo i primili u radni odnos u saradnji sa nacionalnom službom su i dalje kod nas u radnom odnosu, tako da je to jedan način da mi zajedničkim snagama povećavamo broj zaposlenih u našoj sredini i da se, to je i vama već poznato, borimo da što više ljudi bude u radnom odnosu, da smanjujemo time i pritisak na socijalna davanja sa strane, da kažemo, prema organima vlasti i prema drugim institucijama i da na kraju krajeva omogućimo da svako radi. Statistika je pokazala da je od januara do aprila primetan porast broja nezaposlenih, dok se već u maju, kada počne realizacija programa i mera, smanjuje nezaposlenost, kaže Đorđevićeva. Današnjem forumu prisustvovalo je 20 poslodavaca.